Načelnik policijske uprave Istočno Sarajevo Branimir Šehovac naveo je da je ukupna rasvjetljenost krivičnih dijela u toku februara bila veća od 88%. Februar je protekao bez teških krivičnih dijela kao i bez krivičnih dijela protiv života i tijela, istakao je Šehovac. Imali smo jedno krivično djelo krađe putničkog motornog vozila na području opštine Istočna Ilidža. To krivično djelo je rasvjetljeno, vozilo je pronađeno na području kantona Sarajevo i vraćeno je vlasniku. Također, u februaru nismo evidentirali i druga teža krivična djela, niti smo zabilježili, recimo, ni krivična djela izazivanja opšte opasnosti, a u istom mjesecu evidentirali smo dva krivična djela, nepostupanje po zdravstvenim propisima za vrijeme pandemije. Protiv izvršilaca ovih krivičnih djela nadležnom okružnom javnom tužilaštvu Istočno Sarajevo dostavljen izvještaj o počinjenom krivičnom djelu. Na području ove policijske uprave u februaru je registrovano 40 krivičnih djela, što je za 8 djela manje u odnosu na isti period prošle godine. Podneseno je 38 izvještaja o počinjenom krivičnom djelu protiv isto toliko lica, rekao je načelnik sektora kriminalističke policije Aleksandar Zeković. Od ukupnog broja krivičnih djela, 12 krivičnih djela su izvršena od nepoznatih izvršilaca, 10 krivičnih djela je rasvjetljeno, 3 iz prethodnog perioda, pa je koeficijent rasvjetljenosti po nepoznatom izvršiocu 66%, dok je ukupna rasvjetljenost 88%. Registrovano je 31 krivično djelo iz oblasti opšte kriminaliteta, 4 iz oblasti privrednog kriminaliteta, 1 iz oblasti organizovanog kriminaliteta i 4 krivična djela protiv bezbjednosti javnog saobraćaja. Načelnik sektora policije Milan Čvoro rekao je da je u februaru evidentirano 29 narušavanja javnog reda i mira. Broj evidentiranih prekršaja je 31, a pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo podnijeli su 3 zahtjeva za pokretanje prekršajnog postupka i uručili 26 prekršajnih naloga, ističe Čvoro. Kada je pitanje struktura, najčešći prekršaj iz ove oblasti su tučaj, fizički napad i uživanje droge sa po 8 prekršaja. Narušavanja javnog reda mira u većem obimu u izvještavnom periodu nije bilo. Najveći broj prekršaja zabilježen je na području policijske stanice Istočna Ilidža, 9 slijedi policijska stanica Istočno Novo Sarajevo i policijska stanica Pale sa po 6 prekršaja. Pripadnici policijske uprave Istočno Sarajevo su zajedno sa inspekcijom i komunalnom policijom pojačali kontrole provođenja mjera za suzbijanje virusa korona koje su donijele nadležne institucije u Republici Srpskoj, istaknuto je na konferenciji policijske uprave.